Profesor Miodrag Zec ističe da svoja predavanja koristi da animira slušaoca na razmišljanje o svijetu u kojem živi i da postavi sebi jednostavno pitanje: zašto su neki bogati, a drugi siromašni? Tema su modeli razvoja i razni mitovi zablude koje povodom toga postoje, sa jednom idejom da li mi možemo nešto autentično napraviti ili mi samo slijepo slušamo direktive koje nam daju neki ljudi i neki narodi koji su pravili potpuno suprotno u vremenu kad su bili slični nama. A nama kažu radite to, a oni su radili potpuno nešto drugo. I ja ću imati neki desetak primjera prosto koji su istorijski, koji ja nisam izmislio. To je apropo ovoga što Englezi nas sada mekali se kad nije u Evropsku uniju, a mi izašli. Engleska izlazi, a nas ubeđuje da uđemo. Ne ulazeći to da li treba ući ili ne treba, to je jedno šire pitanje, nego prosto nas zamajavaju, jednom reči. Profesor Zec je naglasio da Evropska unija nema bazičnu ideju identiteta, kao i da svi narodi koji su integrisani u Uniju žele da vladaju Evropom. Jedan model društva mora da izradi identitet. To Evropa nije izrada. Niko se ne predstavlja kad dođe u Bangladeš, ja sam Evropljanin, ja sam Grk, ja sam Turčin, ja sam... U tom smislu to su važne stvari. I to je uspjeh Amerike što ona kaže, ja samim činom dolazim da bude Amerikanac. A ovdje sad svi hoće Mađari da vladaju Evropu, hoće Francuzi, oni će se posvađati. Ovo meni sve liči na bivšu Jugoslaviju. Dekan Ekonomskog fakulteta Radomir Božić rekao je da je tribina organizovana u okviru programa posvećenog obilježavanju dana ovog fakulteta, koji ove godine obilježava 67 godina, što objedinjuje tradiciju Ekonomskog fakulteta u Sarajevu i 26 godina rada u Palama. Mi smo pripremili nekoliko aktivnosti. Prva je, kao što ste rekli, večeras u nizu, jedna tribina posvećena nekim izazovima vezano za modele razvoja, dakle jedno od, rekao bih, gorućih i aktuelnih pitanja. I imamo zadovoljstvo da je gost predavač, uvaženi profesor Miodrag Zec sa Filozofskog fakulteta u Beogradu i predsjednik Naučnog društva Srbije. On je jedan vrlo elokventan, vrlo interesantan, vrlo provokativan govornik i očekujemo da ova puna sala koja je ovdje iza nas, da će imati priliku da zaista čuje interesantne stvari vezan za ovu temu. Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu 22. novembra na dan obilježavanja ove visokoškolske ustanove organizovat će okrugli sto u vezi sa Zakonom o visokom obrazovanju i izazovima koje aktuelni trenutak postavlja pred visoko obrazovanje.